novi pokreti i nove ideologije putem društvenih mreža i na druge načine odgajaju, preodgajaju i formiraju nove vjernike, nove muslimane i udaljavaju nas jedne od drugih. A muslimani razjedinjeni nisu i ne mogu biti respektabilan faktor. Samo ako smo ujedinjeni u zajedničkom cilju, čemu nas Allah dželešanu poziva, tada se možemo nadati boljem sutra i tada se možemo nadati prosperitetu naše zajednice, a samim tim i naše domovine. Bosna je emanet kojeg smo naslijedili od naših predaka, naših djedova i očeva. Emanet koji moramo čuvati i sačuvati i ostaviti našim sinovima i kćerima na trajno čuvanje. Zato se trebamo truditi i iznalaziti načine kako bi izgradili klimu i ambijent u kojem se nećemo osjećati izgubljeni u svojoj zemlji, zbunjeni i zabrinuti nad našom sutrašnjicom. Moramo se ujediniti u našem cilju. Inna Allahe la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne izmijeni sebe. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinite.